Fudbaleri Tutina juče su otputovali na drugi dio priprema. Oni će trenirati na Zlatiboru, gdje ih pored napornih treninga očekuju i kontrolne utakmice. Fudbaleri Tutina su otputovali na sedmodnevne pripreme na Zlatibor, gdje će obaviti završnu fazu priprema za predstojeće prvenstvo u Srpskoj ligi Grupa Zapad. Na Zlatiboru je trenutno 20 fudbalera i 3 trenera. Prvu utakmicu Tutin će igrati protiv Zonaša Arilja, a u ovom dijelu priprema sekretar kluba Jasmin Dreković naglašava. Pa evo, mi smo kao i prethodnih nekoliko godina, imamo pripreme na Zlatiboru. 7 dana ćemo biti tamo, imamo 3 zakazane prijateljske utakmice sa Ariljom, Slobodom iz Užica i Železničarom iz Pančeva. To će biti, mislim, ta generalna provjera tamo na pripremama. Poslije ćemo imati još sa Trepčom i možda još neku utakmicu ćemo imati zakazano, to o tom potom. Znati sami, jednostavno prinuđeni smo da obavimo pripreme na Zlatiboru, jer su tamo uslovi vrhunski. Glavni problem ovdje kod nas da bi obavili pripreme je taj teren gdje malte ne svi treniramo i nikad ne može da bude u dobrom stanju. To je znači jedini razlog zbog kojeg već treću godinu za redom idemo na Zlatiboru. Tamo ćemo, kažem, imati odlične uslove za rad. Što se tiče igračkog kadra, imamo tu, kao što i sami znate, još smo u potrazi za nekim pojačanjima. Nadamo se da će nam se oni priključiti u samom tom, ne samom tim pripremama. Novajli u dresu Tutina Mladen Petrović je zadovoljan uslovima i prijemom u novoj fudbalskoj sredini. Njegovi utisci i očekivanja su sljedeći. Da, pa za sad je sve super. Došli smo ovdje prvenstveno zbog cilja, zato što se juri prva liga. Treniramo naporno, momci su svi okej, dočekali su me super. I sad idemo na pripremu da igramo par utakmica, da se igramo što više, da bi što bolje igrali. Reci mi, šta očekuješ u ovoj sezoni? Očekuješ li da napadnete to prvo mjesto? Pa da, ekipa je dobra, očekujem da budemo prvi, eventualno drugi. Po povratku sa Zlatibora predviđene su još 2 kontrolne utakmice pred početak prvenstva, a generalna proba će biti protiv novog srpskoligaša Trepče iz Kosovske Mitrovice. Fudbalski klub Tutin još nije kompletirao svoje redove, a traga se za još nekoliko kvalitetnih igrača u prilaznom roku koji traje do 31. avgusta. Treneri Kurčubić i Simeunović su zadovoljni dosadašnjim tokom priprema jer su odigrane 2 kontrolne utakmice. Prva protiv Jošanice, gdje je Tutin igrao 2-2, a druga protiv Novog Pazara 1928, koju je Tutin dobio rezultatom 3-2. Početak prvenstva će ipak dati odgovor na centralno pitanje: ima li fudbalski klub Tutin jaču ili slabiju ekipu u odnosu na prošlu fudbalsku sezonu.